Pogledaj server svoje admine i skini hakovanu stranicu. Vidjet ćeš malvere i trojane, vidjet ćeš zapuštene logove, vidjet ćeš popunjeni swap. Pogledaj konzolu admine, sve sami konfizi logovi, requestovi čekaju na gomili, hard disku su kičmu polomili, od tebe očekuju spas. Pogledaj logove admine, svaki napad je prošao, svima su dali root pristupe, sebi su napravili kronove, server je usporen ko puž. Admine, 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 server je usporen ko puž. Podigni tastaturu admine, sjeti se grepovanih logova, sjeti se backupovanih fajlova, kad dođeš serveru na istinu, nek ti u mreži vlada mir. Spreči napade admine, da Bog da pocrkali virusi, pa budi admin osvete, neka na svojoj mreži osjete šta znači probijen firewall. Admine, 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 server je usporen ko puž. Pogledaj sistem admine, sve sami dimoni i procesi, kronovi rade na gomili, svaki firewall su probili, od tebe očekuju spas. Admine, admine, server je usporen ko puž, server je usporen ko puž, server je usporen ko puž, server je usporen ko puž.